U maju 2022. američki sateliti su u regionu Donbasa locirali i fotografisali kolonu ruskih oklopnih vozila, prvi put viđenih na frontu. Na bojištu se pojavio ruski Terminator. Telohranitelj tenkova, proizvod ruskog koncerna Ural Vagon Zavod, borbeno oklopno vozilo za podršku tenkovima, od drugih vozila slične namene izdvaja mogućnost modularnog naoružavanja, u zavisnosti od misije i stanja na terenu. Borbeno oklopno vozilo za podršku tenkovima Terminator nastaje na osnovu iskustava sovjetsko-afganistanskog i prvog čečenskog rata. Najpre na šasi tenka T-72, kasnije i na podvozju tenka T-90. Za razliku od tenka T-72 i T-90, Terminator ima 5 članova posade. Vozač i dvojica nišandžija nalaze se u prednjem delu vozila. Za razliku od drugih oklopnih vozila i tenkova koji imaju jedno primarno i jedno sekundarno oružje, Terminator ima više primarnih oružja. Prvenstveno je opremljen sa 4 ataka 9M120 raketnih lansera, NATO oznaka Spiral 2. Ataka raketni sistem namenjen je uništavanju tenkova, oklopnih i pešadijskih vozila. Sam lanser raketa je napravljen od specijalnog stakloplastika kompozita, lakog za montažu i transport, istovremeno veoma otpornog na visoku temperaturu i vibracije. Sistem može biti radio upravljan ili koristiti lock and fire, nišani i gađaj, sistem navođenja. Sam lanser može da koristi više vrsta raketa, a najčešće u pitanju raketa sa bojevom glavom i dve faze leta, namenjena uništavanju tenkova sa reaktivnim oklopom. Druga vrsta raketnih projektila ima termobaričnu bojevu glavu za napad na zgrade i bunkere. Najnovija verzija raketa ima bojevu glavu sa infracrvenim senzorima blizine i namenjena je za uništavanje dronova, helikoptera i drugih vrsta vazduhoplova u niskom letu. U zavisnosti od ovih verzija, ataka ima domet do 8 km i brzinu do 1,6 maha. Ono što je karakteristično za Terminator su i dva automatska topa 2.42 Shipunov, kalibra 30 mm sa borbenim kompletom 900 granata. U zavisnosti od municije, može ispaljivati različiti broj granata u minutu, od municije zavisi i domet. Brzina granate iznosi 960 metara u sekundi. Terminator ima i spregnuti mitraljez kalibra 7.62 mm sa kadencom 400 metaka u minutu, koji se nalazi na vrhu kupole. Na prednjem delu vozila kod vozača postavljena su i dva automatska bacača granata AG-17D kalibra 30 mm sa 300 granata. Može dodatno biti opremljen i sa AGS-30 lanserima koji ispaljuju takođe do 300 komada granata. Na kupoli se nalazi detektor laserskog obeležavanja štora i bacači dimnih kutija tuša 902A. Kupola može da se pomera u prečniku od 360 stepeni, po visini 45 stepeni, što omogućava borbeno delovanje po gornjim spratovima zgrada i solitera tokom urbane borbe. U vozilu se nalazi digitalni balistički računar, sistem za automatsko praćenje ciljeva, nišanska višekanalna merna sprava sa termovizijom, laserski daljinomer, kanal za vođenje protivoklopnih raketa i optički kanal, panoramska osmatračka stanica sa TV i laserskim kanalom. Komandir može efikasno da deluje iz svih vrsta oružja montiranih na kupolu, a na svom video displeju može da preuzme sliku sa nišandžine nišanske sprave. Termovizija omogućava otkrivanje ciljeva na daljinama do 7 km i identifikaciju do 3 km. Navigacioni sistem čine sistemi Navstar i GLONASS. Komplet sadrži računar, satelitsku antenu, višenamenski upravljački pult, elektronsku kartu i mogućnost upravljanja sa pretpočinjenim vozilima. Osnovni čeoni oklop identičan kao i kod tenkova familije T-90 zajedno sa dodatnim oklopom Kontakt 5. Srce pogonskog dela Terminatora je turbodizel motor V92S2 koji jačine 736 kW, odnosno 1000 konjskih snaga. Maksimalna težina vozila 47 tona, što je nekih 5 tona više od T-72. Vozilo po putu maksimalno može da razvije 65 km na čas, sa dodatnim rezervoarima iza vozila maksimalni radijus kretanja iznosi 550 km. Terminator će zbog trenutnih okolnosti teško naći kupce u Evropi, ali je telohranitelja tenkova pazarilo nekoliko prijateljskih zemalja, poput Sirije, Alžira i Kazahstana.